Još jednom dobro večer, poštovani ljubitelji rukometa. Vraćamo se utakmici ovde u Šapcu. Ekipa Metaloplastike u napadu. Počelo je drugo poluvreme. Prvi napad imala ekipa Metaloplastike. Ćuću odlično skinuo, ali nije bila ovo dobra kontra za Živkovića, koji nije uspeo da uhvati loptu. Ilić, odlična finta Ilića i zaustavljanje. Drugi sedmerac za ekipu Metaloplastike. Dragićević, odlično je skinuo sedmerac. Čuću s Milan. Plastika u napadu, odličan na golu Čučuz. U ovom drugom poluvremenu već ima 2-3 odbrane. I Živković, odlično je istočao kontru Živković. I prvi pogodak u drugom poluvremenu postigla ekipa Partizana. Golubović. I drugi minut utakmice, Metaloplastika u napadu, stativa je sprečila šut Ilića i rezultat ostaje nepromenjen, 6-16, i Partizan po prvi put u napadu u ovoj utakmici. Šulja na poziciji srednjeg beka, Rojković i Sretenović, bekovska postava ekipe Partizana. Zaustavljanje Sretenović. Dragićević je promašio, nije uspeo postigne pogodak iz sedmerca. Partizan u napadu na poziciji pivotmena. Pešić Živan. Pešić pokušava, ali zbog odbrane i 6 metara, sedmerac za ekipu Partizana i isključen je Mitrović Miloš na 2 minuta. Sedmerac će izvesti Mršulja Igor, kapitan Partizana. Uspeva da postigne pogodak i donese prednost Partizanu. Metaloplastika će imati 2 minuta igrača manje. Ostojić, Ilić, Golubović, kao i u prvom poluvremenu, ista bajkovska postava i kod ekipe Metaloplastike. Fauliran je Ostojić. Još jedan prekid. Golubović. Pokušao je da preseče loptu Ćuričić Andrija, ali nije uspeo.
peti pasivan napad ekipe Metaloplastike i Gulugu. Strašan pogodak za 9 metara. Ali brzo je. Igrači Partizana vraćaju pogodak. Sretenović, ovo je njegov prvi pogodak na ovoj utakmici. Još 30 sekundi će ekipa Metaloplastike imati igrača manje. 35. minut utakmice. Ovdje u Šapcu. -17 za Partizan. Ostojić pokušava, ali je fauliran. I sad je kompletna ekipa Metaloplastike vratio se u igru. Mitrović Miloš. Ilić. Odbija se lopta do baš do Mitrovića i on postiže pogodak za novo izjednačenje na utakmici. Partizan u napadu, Živković. Nisu mnogo menjali treneri u odnosu na prvo poluvreme. Kukić. Ide Kukić, odličan Kukić. Odličan Kukić. Uzvati isključenje za Milovanovića. Opet će Metaloplastika imati igrača manje. Partizan u napadu. Mršulja. Radojković u pravi korake. Imao je slobodnog Živkovića na poziciji desnog krila, ali nije uspeo, napravio korake i imaće Metaloplastika napad. Metaloplastika u napadu, nije uspela lopta da stigne do Dragićevića i Partizan ima kontrapad. Odličan Sretenović, odličan Sretenović za novo vodstvo Partizana 19-18. 37. minut utakmice. U 40 sekundi će Metaloplastika imati igrača manje. Metaloplastika u napadu. U sledeći kolu. Metaloplastika ide u Požegu. A Partizan dočekuje Moravu. Ostojić. Ostojić, Golubović i Ilić. Pokuša Ilić, ali sudije kažu da se lopta odbila od igrača Partizana. Kompletna je Metaloplastika, preti pasivan napad. Čučus još jednom odličan na golu. Metaloplastika u napadu. Ostojić. Odličan prolaz Ostojića, ali je... Ali Pešić Živan pravi isključenje. I sada će ekipa Partizana imati 2 minuta igrača manje. -19-18 trenutni rezultat. Metaloplastika u napadu. Odlična finta.
odlična finta i lep višak za Mitrovića koji postiže svoj drugi pogodak na utakmici. I novo izjednačenje 19-19. Partizan u napadu. Nije uspeo loptu da stigne do. Golubović, Golubović ima ta plastika, prelazi u vodstvo 20-19. Odlično izvedeno, kontranapad. Četrdeseti minut je u toku i Partizan će imati još 45 sekundi igrača manje. Sretenović, Mršulja, Radojković. Pokušava Radojković, ali je fauliran. Žurica na poziciji pivotmena. Partizan u napadu, u igru se vratio Popović. Radojković. Žiković. Odlično su, odlično su iskombinovali igrači Partizana. I Radojković postiže pogodak. I za novo izjednačenje na utakmici. Ekipa Metaloplastike je u napadu. Vraćamo se utakmici. Metaloplastika u napadu. I Golubović pravi faul u napadu. Probijanje. Partizan ima priliku da povede. 20-20 je trenutni rezultat. Popović, Sretenović na poziciji levog beka. Pokušao je Popovića, Radojković je. Ali fauliran je Sretenović. Partizan je u napadu. 42. minut utakmice. Ovde u Šapcu. Kukić utrčava na poziciju drugog pivotmena. Kompletne su obe ekipe. Mršulja. I odličan na golu. Marković Nikola sprečava ekipu Partizana da postigne pogodak. I Metaloplastika je u napadu. Ilić.
Golubović i Ostević. Ilić do Golubovića. Uspio je nekako Golubović da se probije i postigne pogodak. I opet dovede Metaloplastiku u vodstvo. To je njegov sedmi pogodak na utakmici. Najefikasniji igrač Metaloplastike. Partizan u napadu. Šest-nula odbranu igra Metaloplastika. Kukić utrčava. Kontranapad. Marinović Nikole. Ali je Čuću odlično skinuo ovaj šut. 21-20. Sretenović u poziciji levog beka, ali je fauliran. I time out za ekipu Partizana. Vraćamo se utakmici posle minut pauze. Ekipa Partizana u napadu. Radojković, Sretenović, ukršćaju igrače Partizana, pokušavaju do Popovića, ne stiže lopta, ali uspešno je Mršulja uhvatio loptu i nad njim je napravljen faul. Kompletno su obe ekipe. 21-20. Tvrda utakmica ovde u Šapcu. Izblokiran je Mršulja i ekipa Metaloplastike u napadu. Ima priliku da posle duže vremena neka ekipa povede sa dva gola razlike. Golubović, Ostojić i Ilić ne menjaju treneri i sedmerac zbog odbrane i 6 metara. Treći sedmerac za ekipu Metaloplastike. Izvršiće ga najefikasniji strelac Metaloplastike u sadašnjem delu prvenstva, Stefan Ilić. Postiže pogodak i 22-20 za ekipu Metaloplastike. Kukić je sad na poziciji srednjeg beka u ekipi Partizana. Maksić je zamenio Mršulju. Odmara. Sretenović. Odličan višak do Živkovića, veliki ugo ima Živković i prelep pogodak postiže. Smanjuje prednost Metaloplastike na 22-21. Ekipa Metaloplastike u napadu.
odličan višak za Živkovića i on je postigao svoj peti pogodak na utakmici. Ostojić, Ostojić Ilić. Golubović, ne uspeva ovaj put Golubović. Ekipa Partizana kontra napadu. Ulazi u igru Radojković na poziciju desnog beka. Sretenović trenutno na srednjem. Kukić pokušava, ali je fauliran. 47. minut utakmice. Sretenović, ali ne uspeva da postigne pogodak. I ekipa Metaloplastike u napadu. Metaloplastika u napadu. Ilić pokušava da ne stiže lopta do Dragićevića. ...48. minut utakmice, 22-21. Ilić preko gola. Ekipa Partizana je u napadu. Sretenović do Kukića. Kukić pokušava do Pešić Živana, ali je fauliran. Samo 9 metara za ekipu Partizana. Živković. Živković, odlična finta Živkovića. I novo izjednačenje na utakmici. Metaloplastika u napadu. Pokušava Golubović. Ali je fauliran. 22-22. Ušao je u igru na poziciju desnog beka Milovanović Nemanja. On uglavnom igra u fazi odbrane i preko gola. Pokušao baš ona još preko gola u Bugarac. I faul u napadu. Pravi Kukić. Minut utakmice. Ekipa Metaloplastike je u napadu. 22-22. Pokušava Ostojić, ali fauliran. Odličan, odličan prolaz Ostojića za novo vodstvo Metaloplastike. 23-22. Ali brzo igrači Partizana iznesu loptu i Radojković postiže svoj sedmi pogodak na utakmici. 23-23. Odlično proigravanje do Dragićevića za novo vodstvo Metaloplastike.
dešava. Ove ekipe su kompletne, tvrda utakmica, malo isključenja je bilo u ovom drugom poluvremenu za sada. Žiković pokušava, ali pa je bio to mali ugao. Ostaje nepromenjen rezultat i ekipa Metaloplastike u napadu. Još 9 minuta borbe ovde u Šapcu. Golubović pokušava, Golubović, ali fauliran. Dragićević, ali nisu se sporazumeli igrači Metaloplastike. Sretenović i isključenje za Ostojića. Nastavlja se utakmica. Ekipa Partizana imaće 2 minuta igrača više. Maksić, Sretenu. Radojković je baš u golmana šutnuo. Vraća u igru. Vraća u igru Mršulju na poziciju srednjeg beka. Izlazi Radojković malo da odmori. Maksić je na poziciji desnog beka, ima Kukića, Sretenović, Kukića. Odlična odbrana ekipa Metaloplastike, iako ima igrača manje. Ali uspeo je nekako Mršulja da dobije loptu i postigne pogodak i donese za sada nerešen rezultat 24-24. Ekipa Metaloplastike u napadu, koja će još minut imati igrača manje. Nemanja na poziciji levog beka, Ilić trenutno na poziciji srednjeg. I odlično, odlično pogledak Petrović Petra. 25-24. Utrčava Maksić na poziciju drugog pivotmena. I Sedmerac. Odličan prolaz Mršulje i novi Sedmerac za ekipu Partizana. Izvrši Sedmerac Mršulja. Oči u oči sa Arsićem. Pogledaj. 25-25, trenutno nerešen rezultat. Još 5 minuta do kraja utakmice. Ekipa Metaloplastike u napadu. Kukić izlazi duboko, zatvara levog beka Metaloplastike, ali Golubović pokušava.
odličan na golu. Uspeo Ostojić da prekine ovu kontru ekipe Partizana. Imaće ceo napad ekipa Partizana. Vraća se Radojković Mihajlo na poziciju desnog beka. Izlazi Kukić iz igre. Sretenović. Mršulja do Sretenovića. Sretenović pokušava, ali Arsić odlično brani. I 25-25. Ekipa Metaloplastike u napadu. Ostojić se vratio u igru na poziciju srednjeg beka. Petrović izblokiran je. Milovanović Nemanja. 56. minut utakmice. 25-25. Petrović. Odličan pogodak. Odličan pogodak Petrović Petra. Za novo vojstvo Metaloplastike. Iz veoma malo gube uspio da postigne pogodak. Odlična atmosfera ovde u Šapcu. Maksić. Šulja, Petenović, Ovojković. Odličan pogodak Ovojkovića. Za Ovojković. Za novo izjednačenje na ovoj utakmici. 26-26. Tri minuta do kraja utakmice, neizvesno je, ode u Šapcu. Ostoji Đurovićevića, ali prekinuli se gdje ranije. Ovaj napad. Ja se napad za ovu minute do kraja utakmice, krajnje neizvesno. Tvrda igra i s jedne i sa druge strane. Nijedna ekipa nije uspela. Kukić pokušava preseći loptu. Ostojić, ali odličan je Čuču zna loptu. Odličan Čuču zna golu, mladi. Golman Partizana. Napad i priliku da u samoj završnici utakmice pređe u vodstvo. Sretenović je dobio udarac. Nastavlja se utakmica. Menja Maksić, bacuje na poziciju srednjeg beka Kukića. Odmara Sretenovića. Odlučuje se za brže bekove. To znači na navode. Kukić pokušava, ali kuliran. Dva minuta do kraja utakmice. 26-26. Šulja ukušta Živković, Živković pokušava. Ali je fauliran Radojković Mihajlo. Na poziciji pivota na pešić Živković. Mršulja ukušta Radojkovića. Treti pasiva napad ekipi Partizana. Minut i po do kraja utakmice. Thank you.
vraća u igru Maksić, u igru vraća Sretenović Stevana na poziciju levog beka. Verovatno da uputi šut ka golu. Ali je ispala lopta i nisu uspeli igrači Partizana da postignu pogodak. Ostaje nerešeno. Minut i 10 sekundi do kraja ove utakmice. Ekipa Metaloplastike u napadu, da vidimo kako će izgraditi ovaj napad. Opet navijači Partizana ubacuju Rolne u teren i opet sudije prekidaju igru. U toku je poslednji minut utakmice, 26-26. Ostojić, Bogolubovića, stižu ovacije u igračima. Opet pristalice Partizana ubacuju u teren i sudija bio prinuđen da prekine igru. Vraćamo se u utakmici, 50 sekundi do kraja. Bogić traži trener Metaloplastike time-out da dogovore verovatno kasnije napad u ovih poslednjih 40 sekundi. Vidimo kako će ekipa Metaloplastike odigrati ovaj poslednji napad. A da vidimo da će ekipa Partizana uspeti da se odbrani. Vraćamo se utakmici, 26-26, Jovanović do Golubovića i 27-26, malo sreće, Jovanović Nemanja postiže pogodak. Sada ekipa Partizana traži time-out, to je trener Maksić da napravi poslednji plan. 27 sekundi do kraja utakmice. 27-26, traje ekipu Metaloplastike. Vraćamo se u utakmici. Sekundi do kraja utakmice, vidimo ekipa Partizana Radojković do Sretenovića. Sretenović, Radojković pokušao, ali Arcić Darko. Arcić Darko na golu sprečava Radojković Mihajlo u poslednjem napadu i
pobjeda za ekipu Metaloplastike. Partizan nastavlja svoju borbu za play-off. Crvena zvezda i Metaloplastika su sada već sigurni učesnici play-offa. Veliki pozdrav iz grada Šapca. Nadam se da ste uživali u ovoj utakmici. Do sljedećeg viđenja. Do viđenja.